Evo i da vas podsjetim kako smo prethodni put, kako sam prethodni put napomenula kako su koncipirane, da kažemo, ove lekcije, da ćemo najprije definisati šta je to ravno kretanje, odnosno kako je ravno kretanje, pokazati kinematske karakteristike tijela kao cjeline, potom preći na definisanje brzine i ubrzanja neke pojedinačne tačke tijela i pokazati još neke specifičnosti u vezi sa ravnim kretanjem krutog tijela. Evo najprije da vidimo tu definiciju, kako je to ravno kretanje. Kažemo da tijelo izvodi ravno kretanje ako se pri kretanju sve tačke tijela kreću paralelno nekoj nepokretnoj referentnoj ravni. Znači, sve tačke tijela kreću se paralelno u smislu da su brzine svih tačaka tijela paralelne datoj referentnoj ravni. Ako bi ovo bilo naše tijelo, a ovo tada kažemo referentna ravan, nepokretna ravan pi, onda možemo reći da sve tačke koje leže duž pravca koji je okomit na ovu našu ravninu se kreću na isti način. Znači, ako učimo neku tačku M, tačku M1, tačku M2, sve ove tačke duž pravca okomitog na ravan pi će se kretati na isti način. Ili ako učimo sad neki drugi pravac, evo nek bude zeleni nacrtan, onda tačke N, N1, N2 također imaju tu karakteristiku da se sve kreću na isti način. Opisuju iste putanje, imaju iste vektore brzina, odnosno ubrzanja. Ali ova dva pravca, odnosno tačke koje leže na ova dva pravca, više nemaju, da kažemo, isto kretanje. Tačka M i tačka N kreću se po drugačijim putanjima, imaju različitu, da kažemo, različite vektore brzine ili vektore ubrzanja, ali takve da oni ostaju paralelni ovoj našoj nepokretnoj ravni pi. To bi značilo da mi sad možemo uočiti jedan presjek, evo ja ovako da ga nacrtam, i uočiti kretanje praktično ovog presjeka, jer dati presjek sad može reprezentovati kretanje čitavog tijela. Znači, ovaj naš presjek može reprezentovati kretanje čitavog tijela. Pa hajmo ovako pogledati da upravo u ravnini presjeka mi možemo postaviti, da kažemo, koordinatnu ravan paralelno ovoj našoj referentnoj ravni pi, tako da u odnosu na tu ravan presjeka možemo postaviti koordinatni sistem. Evo da označimo ose tog koordinatnog sistema sa x, y, z. Evo neka ishodište bude u tački O. Znači, ova ravnina koju obično nazivamo ravna figura i označavamo ovako sa S, ravna figura, reprezentuje kretanje cijelog tijela. Znači, pri kretanju tijela ova naša ravna figura, uočeni niš, šrafirani presjek, ostaje sve vrijeme paralelan ravni pi, odnosno ostaje u ovoj našoj ravnini x, o, y, kako smo naznačili. Za takav slučaj kretanja kažemo da tijelo izvodi ravno kretanje. Hajde sad da vidimo kako definisati stepene slobode ovog našeg tijela, odnosno ravne figure koja reprezentuje tijelo. Očigledno je li tako da se kretanje vrši u ravni, pa ćemo mi sad izdvojiti ovu x, o, y ravan. Evo, crtam je ovdje posebno. Evo ravne figure. I sad hajmo da uočimo ovoj našoj ravnoj figuri duž A, B.
Znači, uočit ćemo u ovoj ravnoj figuri neku novu duž, potpuno proizvoljnu duž, označit ćemo tu duž sa A, B i konstatovati, jel tako, da će položaj, ajde, najlakše ovako da označim, ovih tačaka biti definisan njihovim koordinatama x, a, y, a, odnosno x, b, y, b. Pri čemu tačno znamo položaj tačke B u odnosu na tačku A u smislu rastojanja. L. Znači, znamo da se tačka B nalazi na nekom definisanom rastojanju L. I ovdje možemo postaviti praktično onu jednačinu kojom definišemo dužinu duži sa L na kvadrat jednako xb manje xa na kvadrat plus yb manje ya na kvadrat. I ovo bi bila, da kažem, ona jedna jednačina veze. Šta smo rekli? Koliko stepeni slobode ima ovo naše tijelo, odnosno ravna figura pri kretanju u ravni? Znači, u ovom slučaju, jel tako, imamo četiri koordinate. Znači, imamo četiri koordinate, dvije tačke po dvije koordinate, dva puta dva, to je četiri, od kojih oduzimamo jednu jednačinu veze, jer preko ove jednačine jednu od koordinata možemo, jel tako, da iskažemo u odnosu na ostale koordinate i samu dužinu L. Što znači da ova naša ravna figura ima tri stepena slobode. Znači, tačka A sa svojim koordinatama, tačka B sa svoje dvije koordinate . Znači, ukupno imamo dvije tačke puta dvije koordinate minus jedna jednačina veze i dobijamo da je za slučaj ravnog kretanja krutog tijela broj stepeni slobode tijela pri ravnom kretanju, znači broj stepeni slobode tijela pri ravnom kretanju, evo koliki je, šta smo rekli, šta predstavljaju stepeni slobode, jel se sjećate? Rekli smo da to nisu ništa drugo nego nezavisna kretanja koje tijelo može da izvodi. Znači, broj stepeni slobode su u stvari nezavisna kretanja, a ta nezavisna kretanja, odnosno stepeni slobode, ujedno određuje i ukupan broj koordinata, znači nezavisnih koordinata kojim ćemo jednoznačno definisati položaj našeg krutog tijela u prostoru. Pa hajmo sad opet izdvojiti, znači, za ovu našu ravninu u kojoj se tijelo kreće x o y, našu ravnu figuru, u nekom proizvoljnom položaju na način, znači sada definišemo taj položaj, na način da ćemo za tačku A imati praktično definisane koordinate u odnosu na ovaj koordinatni sistem xa i ya. A taj relativni položaj tačke B u odnosu na tačku A možemo iskazati na sljedeći način. Znači, tačka B koja se nalazi na nekom rastojanju, pa hajte neki u ovom slučaju to rastojanje bude označeno sa ro, pri čemu možemo uzeti da je položaj same ove duži AB u odnosu na neku horizontalu, paralelno našoj osi x, određen uglom fi. Kako u ovom slučaju onda možemo iskazati koordinate tačke B sa geometrijskim elementima koji imamo sad već na skici nacrtane? X koordinata, jel tako, tačke B, evo ovako ovdje dole ipak da ispustim, ako je ovo xA, ovo će biti xB,
nije ništa drugo nego xa plus rho cosinus phi. A yb će biti ya plus rho sinus ugla fi. Ako sad uzmemo da je rho u smislu dužine konstanta, znači tačka B je uvijek na istom rastojanju od tačke A, samo je pitanje tog relativnog položaja te duži u odnosu na ovu horizontalu, šta onda možemo konstatovati? Znači da se koordinate tačke B, jel tako, mogu iskazati preko dvije koordinate tačke A i ugla fi. Znači ovaj ugao fi rotacije ove naše ravne figure u ravni, praktično pokazujemo da je taj ugao jedna od naših nezavisnih koordinata kojim jednoznačno možemo iskazati položaj našeg tijela. Znači, koordinate tačke A koje se mijenjaju kao funkcija vremena i ugao fi kao funkcija vremena nisu ništa drugo nego ono što smo nazvali zakon kretanja krutog tijela, odnosno zakon ravnog kretanja krutog tijela u našem slučaju ili konačne jednačine ravnog kretanja. Znači, ovako da kažemo, zakon ravnog kretanja krutog tijela ili konačne jednačine kretanja. I već ove konačne jednačine, ovako kako smo ih napisali, ukazuju u nastavku kako možemo u stvari ishvatiti, odnosno razložiti ravno kretanje. Ajmo najprije ove prve dvije jednačine da vidimo šta predstavljaju. Znači, koordinate tačke A kao funkcije vremena definišu ništa drugo nego translatorno kretanje tačke A, odnosno kretanje tačke A u ovoj našoj ravnini. Pa ćemo reći kretanje, ja ću već sad uvesti pojam pola. Kretanje pola, u našem slučaju to je tačka A u ravni x y. Znači kretanje ove naše tačke A zvaćemo je polom u ravni x y. Znači bukvalno imamo definisano kretanje tačke A. A treća jednačina predstavlja rotaciju, ajmo reći, ravne figure S, znači rotacija ravne figure, oko čega? Jer se da naslutiti sad gledajući sliku. Oko tog pola A, odnosno oko ose koja prolazi kroz pola A, a okomita je na ravninu kretanja. Znači, mi možemo zamisliti osu, znači da postavimo osu koja je okomita na ovu ravninu, u našem slučaju, jel, to je ravan table, to je ravan kretanja ravne figure, i ovaj ugao definiše rotaciju ove naše ravne figure, odnosno tijela, oko ose koja prolazi kroz pol A. Pa ćemo to reći, rotacija ravne figure oko ose koja prolazi kroz pol A. I evo već i razloženog ravnog kretanja krutog tijela na dva komponentna kretanja. Translacija u ravni plus, jel tako, rotacija u ravni. Znači, ove dvije jednačine mogu definisati translaciju naše ravne figure u ravni x, y, a onda još dodajemo rotaciju oko izabranog praktično pola A. Oko ose koja prolazi kroz pola, možemo li reći da je to nepokretna osa rotacije? Ne možemo, zato što se pola pri kretanju ravne figure praktično kreće. Jel tako? Evo, improvizacije. Znači, ako shvatimo... Nijedna tačka nije nepokretna. Mi imamo kretanje ravne figure.
Imamo kretanje ravne figure koje definišemo ovim komponentnim kretanjima. Uočimo tačku, pratimo praktično njenu kretanju ravni i rotaciju oko izabrane tačke. Sad ćemo nastavku to pokazati kako ćemo razložiti pomjeranje iz jednog u drugi položaj. Znači ide tu u principu nastavku, ali evo suštine. Ako je kruto tijelo, praktično ova moja sveska, 100 ravnina u kojoj se vrši kretanje, onda moje tijelo može da se kreće na bilo koji način u toj ravnini, ali da sve vrijeme kretanja, sve tačke ostaju, jel tako, u toj ravni. Znači, tijelo iz jednog u neki novi položaj možemo pomjeriti, jel, nizom praktično uzastopnih malih rotacija ili translacijom i jednom rotacijom oko izabranog pola A u datom položaju. Znači, to je raščlanjivanje ovog našeg ravnog kretanja i upravo sad hajmo staviti razlaganje ravnog kretanja na translaciju i rotaciju. Znači, razlaganje ravnog kretanja na translaciju i rotaciju. Ako bi ovo bio neki početni položaj naše ravne figure, evo samo da naznačimo simbolično ovaj ovdje koordinatni sistem da bi definisali ravan, jel, u kojoj se vrši kretanje, da znamo da je u našem slučaju to ova vertikalna ravan. Posmatrat ćemo znači neki položaj 1 i neki položaj 2 u istoj ravni kao početni i krajnji položaj ove naše ravne figure, odnosno tijela, jer ravna figura reprezentuje tijelo. Kako možemo to naše tijelo prevesti iz položaja 1 u konačni položaj 2? Upravo sljedeći ovo što smo naveli. Translacija plus rotacija. Pa hajmo najprije ovako pokazati. Znači, još ću jednom crtati ovaj crtež. Ako je to naš položaj 1, onda ćemo uočiti ovu našu duž, hajmo je opet nazvati duž AB, koja u položaju 1 bi imala ovakav položaj odnosno na samo tijelo. Najprije ćemo u ovaj položaj 2 tijelo pomjeriti translatorno, a naučili smo kakvo je translatorno kretanje, da sve vrijeme kretanja sve, jel tako, tijelo ostaje samo sebi paralelno, odnosno uočena duž na tijelu ostaje samo i sebi paralelna, što znači da za ovu translaciju crtamo ovu situaciju, tačka A dolazi u položaj A', tačka B u položaj B' i hajmo pokušati nacrtati, jeli, identičan položaj ove naše dvije ravne figure. Translatorno pomjerena. Evo jedne translacije. A da bi sad našu ravnu figuru dobili u konačni položaj, izvršit ćemo još jednu rotaciju i dovesti tačku B u položaj B', a ostaje tu gdje jeste, a naša ravna figura konačno zauzima ovaj položaj, kako smo ga mi naznačili, kao položaj 2. Znači, iz položaja 1 u položaj 2 tijelo smo preveli jednom translacijom i jednom rotacijom. Upravo sad ta translacija i rotacija u nastavku određuju i kinematske karakteristike tijela kao cjeline. Šta smo rekli? Šta su kinematske karakteristike? Neke brzine i ubrzanja, ali takve da se odnose, jel tako, na sve tačke, jel tako, tijela. Upravo iz ovih konačnih jednačina kretanja ili zakona kretanja proizilaze i te kinematske karakteristike tijela kao cjeline. Naime, iz ove translacije pola, iz jednačina koje definišu pol, šta proizilazi kao prvi izvod po vremenu? Pa ništa drugo nego brzina tačke A, jel tako, iz, da kažemo, zakona kretanja, konkretno ove prve dvije jednačine, xa i ya, slijede komponente brzine. Evo, ne moram ih pisati kao funkcije vremena. Znači, slijede komponente brzine
koje definišu brzinu kola A. A iz brzine, kao drugi izvodi koordinata ili prvi izvodi brzina, slijedi ubrzanje pola A. Pa iz naše treće jednačine zakona kretanja, fi jednako fi od t, šta će nam proizaći? Fi sa tačkom, jel' tako? Šta je fi sa tačkom? Ugaona brzina. A kako ćemo sad nazvati tu ugaonu brzinu? Pa da bi je pridružili ovom našem ravnom kretanju, uobičajeni naziv je ugaona brzina ravnog kretanja. Rk, ravno kretanje, omega, ravno kretanje. A iz ugaone brzine slijedi njen izvod, koji nije ništa drugo nego ugaono ubrzanje ravno kretanje. Znači, ravno kretanje možemo shvatiti kao složeno kretanje, složeno iz translacije i rotacije. Ono što je karakteristično, sve se tačke kreću, jel tako, u istim praktično ravnima. Brzine tačaka su paralelne nekoj usvojeno referentnoj ravni. Pokazali smo kako dolazimo do konačnih jednačina kretanja, znači iz ove duži koje definiše našu ravnu figuru u ravni, eliminisanjem tog zbog postojanja jednačine veze jednog stepena slobode kao zavisnog i svođenje na tri nezavisna, jel tako, parametra. Ta tri nezavisna parametra određuju zakon kretanja i iz njega, evo, onog što smo rekli da predstavljaju kinematske karakteristike tijela kao cjeline. Znači, hajte ovako da ih ili ovako ćemo navesti, VAAA, omega ravno kretanja i epsilon ravno kretanja su kinematske karakteristike tijela kao cjeline. A šta smo rekli? Kad uočimo koje su kinematske karakteristike tijela kao cjeline, to je važilo i u prošloj lekciji kad smo pričali o rotaciji oko nepokretne ose, pa imali samo ugaonu brzinu i ugaonu ubrzanje, te veličine, znači kinematske karakteristike tijela kao cjeline, će učestvovati u izrazima za brzinu i ubrzanje bilo koje tačke našeg tijela, u ovom slučaju tijela koje izvodi ravno kretanje. Znači, ove veličine će nam sad figurisati u nastavku kad budemo definisali brzinu i ubrzanje neke proizvoljne tačke. Po našem slučaju bit će to tačka B, jer ćemo je nazvati tačka MN, nebitno je kako ćemo je nazvati. Dobro, znači kinematske karakteristike tijela kao cjeline, naveli smo ih ovdje. Hajmo reći sljedeće, da brzina i ubrzanje pola će zavisiti od konkretnog izbora pola, jel tako? Zavisno od to koju ćemo mi tačku na našoj ravnoj figuri zabrati za dati pol. U našem ovdje obrazlaganju to je tačka. Vidjet ćete kroz konkretne zadatke, uvijek će se pokazati neka tačka kao pogodna koju ćemo izabrati za pol. Dok ove ugaone karakteristike, ugaona brzina i ugaono ubrzanje ne zavisi od izbora pola. Ma koju tačku da izaberemo oko pol, te ugaone komponente su praktično iste. Znači, to da zapamtimo. I da vidim šta nam je sad sljedeće, da se ipak malo podsjetim na ovaj slijed. E, sad nam dolazi upravo definisanje brzine tačke tijela koje vrši ravno kretanje. Znači, imamo sljedeći naslov. Brzina tačke tijela koje vrši ravno kretanje. Treba nam, znači, za definisanje brzine ta naša ravna figura. Hajmo crtati malo veće, jel, da ne bude presitno. Biće vektora. Biće vektora, vodite račune da vam slika ne bude premalena.
Evo ravne kretanja, znači naša ravan kretanja. Ovo je ona naša ravna figura, kako smo je nazvali S, koja reprezentuje tijelo. I idemo ovako, znači trebamo opet da učimo onu našu duž, tačka A, pa evo ovdje u ovim mojim izvodima, proizvoljna tačka je tačka M. Znači određujemo brzinu i ubrzanje proizvodne tačke M ravne figure. Pol nam je unaprijed definisan, ova tačka A je ovaj pol, je li kako smo ga definisali, i od čega polazimo? Uvijek polazimo od vektora položaja praktično tačaka, pa imamo za tačku A da je položaj tačke A određen vektorom položaja RA u odnosu na ovaj izabrani sistem referencije, a položaj tačke M je ovaj ovdje. Vektor položaja tačke M je znači ovaj nacrtani. I šta još možemo uvesti? Ovaj relativni vektor položaja označit ćemo ga sa ro, relativni vektor položaja tačke M u odnosu na tačku A. Pri čemu, evo ipak sam na ovim prethodnim skicama propustila da naznačim i koordinatni sistem, ali bit će ovdje sad naznačen, znači u odnosu na prvu ovu komponentu ravnog kretanja. Znači, najprije smo ravnu figuru pomjerili translatorno, kao ovdje što imamo, što znači da bi neki koordinatni sistem vezan za tijelo pri prvom pomjeranju ostao sam sebi paralelan. I to je u principu ovo crtkano što sam ja, jel tako, nacrtila. A onda nakon rotacije mi dovodimo praktično, zamislimo da nam je ova duž AM bila na horizontali, a onda smo je, jeli, zarotirali, onda smo tu duž zarotirali zbog postojanja rotacione komponente pri ravnom kretanju i ugaone brzine. Pogledajte sad kako naznačava. To je ono simbolično kao kad smo imali u prošloj lekciji rotacija tijela oko nepokretne ose, pa gledajući od ozgo kružnicu putanje tačke, samu osu predstavljenu tačkom i simbolično naznačenu ugaonu brzinu i ugaonu ubrzanje rotacije. Tako i ovdje, oko pola A, kroz koji prolazi osa oko koje tijelo vrši rotaciju, simbolično predstavljamo ugaonu brzinu praktično rotacije. I možemo za naše tijelo, nakon što je, jeli, zarotiralo, vezati koordinatni sistem. Znači, možemo vezati koordinatni sistem na način da kažemo da taj koordinatni sistem, samo ću korigovati ovdje na skici, znači, na način da taj koordinatni sistem se kreće zajedno sa tijelom. Znači, sistem ksi eta sa ishodištem u tački A koji se kreće zajedno sa tijelom. I ovo što kažem da trebamo u tom slučaju korigovati jeste ugao fi koji će odrediti rotaciju ovog zelenog koordinatnog sistema, pokretnog koordinatnog sistema koji se kreće zajedno sa našim tijelom. Znači, iz ovog plavog položaja, ako bi rekli da je tu taj prvobitni položaj naših osa ksi eta, nakon rotacije te ose dolazi ovaj zeleni položaj. Evo skice na osnovu koje sad možemo definisati brzinu tačke M kao prvi izvod po vremenu vektora položaja. Znači, brzina će uvijek biti brzina tačke, linijska brzina tačke će uvijek biti prvi izvod po vremenu vektora položaja. A hajte sad pogledajte na skici čemu je jednak vektor položaja Rm. Plus ro. E, to nam sad treba u nastavku. Znači, vektor položaja tačke M iskazan vektorskim zbirom vektora RA i vektora RO. Znači, vidi se ovdje ovaj trougao vektora. Idemo gore. U izraz za ovaj prvi izvod po vremenu. I prosto ćemo, jel tako, dobiti da je
izvod po vremenu ovog vektorskog zbira u zagradi, ništa drugo nego zbir izvoda vektora položaja tačke A i ovog relativnog vektora položaja tačke M u odnosu na tačku A. Sad hajmo pogledati, znači, kako naša ravna figura rotira oko ose koja prolazi kroz pol A, to znači da ovaj vektor relativnog položaja također rotira, jel tako, oko te ose. Znači, imamo vektor koji rotira ovom ugaonom brzinom. I hajmo se sad sjetiti one Eulerove formule koju sam vam spomenula prošli put. Znači, ovaj izvod po vremenu vektora rho, koji pri toj rotacionoj komponenti, pri rotaciji ravne figure oko pola A rotira, njegov izvod po vremenu nije ništa drugo nego vektorski proizvod ugaone brzine rotacije i samog tog vektora. Znači, to je ona naša Eulerova formula koju smo prošli put spomenuli i evo je sad jel, na djelu da je iskoristimo. Pa ćemo se vratiti na ovu gornju jednačinu da završimo definisanje brzine tačke M. Šta je prva komponenta? Očigledno, je li tako? Šta je izvod po vremenu vektora položaja tačke A? Ništa drugo nego, hajte, slobodno, brzina tačke A. Znači, vrlo je logično. Brzina tačke A. A šta smo definisali ovim? Sjetite se. Znači, ova naša jednačina kod rotacije oko nepokretne ose je određivala brzinu, linijsku brzinu tačke koja se nalazi na vrhu našeg vektora rho. Znači, kad smo definisali brzinu tačke pri rotaciji, ovaj izraz nije ništa drugo bio nego brzina tačke M, ali hajmo sad da uvedemo još posebnu oznaku. Tačka M rotira oko tačke A. Znači, imamo obrtnu brzinu tačke M oko tačke A i to naznačavamo ili označavamo na ovaj način. Znači, VA plus VM oko A. I evo tog izraza za brzinu tačke tijela koje izvodi ravno kretanje. Znači, proizvoljna tačka će imati brzinu definisanu vektorskim zbirom brzine pola i obrtne brzine date tačke oko izabranog pola. I hajmo opet nešto jel, da učimo pa da povežemo. Ako smo ravno kretanje razložili na translatornu i rotacionu komponentu, onda i u izrazu za brzinu imamo translatornu komponentu brzine i rotacionu komponentu brzine. Tako da uvezujte malo jel, tako ovo gradivo kako definišemo, da to bukvalno preslikavamo onda i na komponente kinematskih karakteristika kretanja i tijela, a i svake pojedinačne tačke datog tijela. Znači, translatorna komponenta i rotaciona komponenta brzine. Translatorna komponenta u principu jel tako, će zavisiti od tog našeg izabranog pola A, koju tačku biramo za pola A, a rotaciona komponenta, evo, definisali smo ovim ovdje izrazom. I hajmo sve ovo da unesemo sad u naš crtež. Neka bude to otprilike ovako. Ja ću proizvoljno nacrtati vektor brzine tačke A. Znači, neka je ta naša brzina tačke A određena ovim ovdje vektorom VA. Znači, u datom trenutku vremena koji odgovara našem krutom tijelu u položaju koji pokazuje skica, tačka A ima ovaj vektor brzine. A onda će tačka M kao proizvoljna tačka naše ravne figure imati brzinu jednaku ovom ovdje zbiru. Hajmo najprije vidjeti ova komponenta koji pravac ima. Pri rotaciji jel tako, vektora oko ose, brzina tačke je kakva u odnosu na... Odnosno, po pravcu će biti okomita na ovaj svoj radijus vektor. Znači, obrtna brzina tačke M pri rotaciji oko tačke A je ovaj ovdje vektor. Evo, ja ću čak naznačiti da bi shvatili da bi dio te relativne putanje bila je tako ova kružnica, ako uzmemo da je tačka A ta tačka kroz koju prolazi obrtna osa, pri rotaciji imamo
dio kružne putanje. Ja sam to makro nacrtala da uočite i da će onda pravac brzine biti tangenta na taj, da kažemo, dio kružne putanje. A u našem slučaju ono što nam je važno da zapamtimo kad budemo rješavali zadatke, ma u principu to je okomica na pravac koji tačka N spaja s tačkom A. Jel tako? Obrtna komponenta brzine, evo ovdje ćemo naznačiti, ima pravac koji je okomit na naš vektor AN. Znači uvijek okomito na ovaj pravac koji tačku A spaja sa, odnosno tačku N spaja sa tačkom A. Mogli smo izbez ove oznake za vektor kao duž, da smo predstavili AN duž, znači pravac da imamo definisan. Dobro, i vratimo se traženju ove ukupne brzine. Znači nama treba vektorski zbir, a naćemo ga sad na način da u tački M prikažemo brzinu VA i onda prosto saberemo ova dva vektora pravilom paralelograma. Evo ga. I brzina tačke M pri ravnom kretanju tijela prikazana datim vektorskim zbirom. Znači, pravilo paralelograma, prosto vucite paralele u odnosu na jedan i drugi pravac vektora VA i VM oko A, konstruišite paralelogram, dijagonala paralelograma određuje ovaj naš rezultujući vektor. I u principu, s tim smo završili definiciju brzine. Iz ove definicije brzine, naravno, će proisteći definicija ubrzanja, jer šta je ubrzanje? Prvi izvod brzine po vremenu. Derivirat ćemo po vremenu ove dvije komponente, vodeći računa da je obrtna komponenta definisana ovim vektorskim proizvodom. A onda u deriviranju proizvoda imat ćemo ono pravilo, jeli, deriviranja proizvoda dvije funkcije, imat ćemo dva člana praktično odavde. To ćemo odraditi na sljedećem času poslije pauze.